U Republici Srpskoj sutra promjenjivo do pretežno oblačno i toplije vrijeme, vjetrovito sa kišom koja će padati uglavnom na jugu i zapadu zemlje, ali povremeno i u ostalim krajevima. Na jugu i jugozapadu lokalno će biti obilnijih intenzivnijih padavina. Današnja temperatura iznosila je od 4 do 9, dok će sutra biti od 10 do 17 stepeni. U subotu oblačno vrijeme sa kišom, u noći i ujutru uz zahlađenje. Na sjeverozapadu uz pad temperature može se javiti i kiša koja se ledi pri tlu. Tokom prijepodneva padavine slabe, a tokom dana prestaju u većini mjesta. Na sjeverozapadu može pasti i malo snijega, temperatura u osjetnom padu, maksimalna dnevna temperatura vazduha od 2 do 8 stepeni. U nedjelju pretežno oblačno i hladno na sjeveru i jugu sa sunčanim intervalima, uveče smanjenje oblačnosti i hladnije, maksimalna dnevna temperatura vazduha od minus 1 do 4 na jugu do 12 stepeni. U ponedjeljak uz promjenljivu oblačnost i sunčano u dosta krajeva, minimalna temperatura vazduha od minus 2 do 2, a maksimalna dnevna od 3 do 8 stepeni na jugu do 12 u višim predjelima od 0 stepeni Celzija. Zeusa.